premijer Unsko-Senskog kantona Hamdija Lipovača uhapšen je jutros po nalogu tužiteljstva kantona. Lipovaču su zbog optužbe tužiteljstva za zlouporabu položaja i ovlasti, dok je bio načelnik općine Bihać, uhapsili pripadnici Federalne uprave policije. Gospodine Lipovača, zašto vas sumnjičite? Neka svako radi svoj posao. Hamdija Lipovača, premijer Unsko-Sanskog kantona, osumnjičen je da je u ime općine Bihać 2007. godine potpisao dokument koji je unio neistinite podatke o izvođenju dodatnih radova s identičnim datumom i brojem protokola, ali s drugim novčanim iznosom, a sve radi pribavljanja nezakonite koristi za izvođača radova. Pretpostavlja se da se radi o projektu rekonstrukcije sportsko-rekreacionog centra Stens u Bihaću. Po prvobitnom ugovoru trebalo isplatiti 810.000 maraka, a nakon šest aneksa cijena je dostigla iznos od 1,7 miliona maraka. Izvođač je bila bihačka firma Agra u vlasništvu Alena Gluhalića, koji je također danas uhapšen. Ne postoji po meni nikakvi razlozi za lišenje slobode, međutim ta naredba je provedena i koliko ja znam, sutra do nekih prijepodnevnih sati on će biti doveden u kantonalno tužilaštvo gdje će biti saslušan. I gdje će tužilac odlučiti da li će se predložiti određivanje mjere pritvora kantonalnom sudu ili ne. Lipovača je uhapšen u porodičnoj kući jutros oko 10 sati, a nakon toga odveden u zgradu vlade Unsko-Sanskog kantona gdje je izvršen pretres, te nezvanično izuzeta i određena dokumentacija te računarska oprema. Iz vlade je sproveden u kantonalno tužilaštvo Bihać, a nakon toga ponovo odveden u porodičnu kuću koja je također pretresena. Tužilaštvo bi Lipovaču trebalo saslušati najkasnije do sutra, kada će biti poznato i hoće li biti zatraženo da mu se odredi jednomjesečni pritvor. Socijaldemokratska partija Bosne i Hercegovine smatra da svako treba odgovarati za svoje postupke i da nitko ne može i ne smije biti iznad zakona ove države, bez obzira o kom se pojedincu radi. SDP Bosne i Hercegovine ne želi donositi preuljanjene zaključke vezano za privođenje, kao i eventualni sudski proces protiv Hamdije Lipovače, dok se u potpunosti ne sprovede istražni postupak i ne utvrde sve činjenice vezane za ovaj slučaj. Zato očekujemo da pravosuđe i policija profesionalno i odgovorno vrše svoje istražne radnje u ovom slučaju, a također nećemo dozvoliti nikome da na osnovu ovog slučaja kriminalizira SDP Bosne i Hercegovine, koja je uvijek bila partija koja je davala bezuvjetnu podršku borbi protiv korupcije i organiziranog kriminala i to će nastaviti raditi i u budućnosti, priopćeno je iz SDP-a.